put ćemo se družiti i na Floridi od 30. juna do 7. jula, ali ako bude veliki broj prijavljenih, kamp će se održati u još jednom terminu, odnosno od 7. do 14. jula. Fudbalski klub Partizan u saradnji sa agencijom College Star International organizuje na Floridi, tačnije u Fort Walternu, fudbalski kamp. Taj kamp je prvenstveno namenjen deci koja žive u Americi, a koja su poreklom iz Srbije. Takođe, na tom kampu će učestvovati i voditi taj kamp treneri omladinske škole Partizana i neće se razlikovati od bilo kog drugog kampa koji fudbalski klub Partizan organizuje. Smatramo da je to jedan iskorak kako u polju prezentacije kluba na američkom kontinentu, gde ima zaista puno iseljenika koji su poreklom iz Srbije. Tako da prvi put ćemo organizovati ovako nešto na teritoriji Amerike i nadamo se da ćemo postići cilj, a to je prevashodno da toj deci i na kraju dana i roditeljima koji žive u Americi, a koji gaje ljubav prema Partizanu, približimo klub i omogućimo da ostvare neku interakciju direktno sa klubom i da vide na kraju dana kako to izgleda trenirati po principima jedne od najboljih omladinskih škola u Evropi. S obzirom na to da je broj mesta ograničen, važno je da se prijavite na vreme. Sada prvi put vidim da je sklopljen ugovor da se radi i na Floridi. To će biti sad u julu, koliko ja znam. Prvi put se to radimo u Ameriku, radili smo u Australiju, sad se otvara Amerika, tako da i to će biti lepo. Nije lako u mlađim uzrastima proceniti ko je talentovan, ali treneri Partizanove omladinske škole dovoljno iskustva i znanja imaju da i za samo nekoliko treninga mogu proceniti ko ima talenat i da li bi možda mogao da postane i član jedne od najboljih fudbalskih škola u Evropi. I to se često dešavalo da smo dovodili decu tako sa kampa i sa strane koje smo videli pa povremeno pozivali i često se dešava da su na kraju dovedeni i ostali ovde i napravili karijer. Na Partizanovom kampusu otkriveni mnogi igrači koji su kasnije napravili velike karijere, a jedan od skorašnjih primera je Mihajlo Ilić, koji je posle kampa pozvan na probu gde se brzo uklopio sa igračima u Partizanove školi, a onda je došao i do prvog tima. Kao prvotimac je pružio odlične partije te je dobio poziv reprezentacije Srbije, a zatim otišao u Bolonju. Od igre sa vršnjacima na kampu do prvog tima Partizana. Ilić je jednom prilikom rekao da je on došao na Partizanov kamp samo da bi se igrao i dobio Partizanovu opremu, pošto od malih nogu podržava crno-bele. Ta deca koja vole fudbal, mislim, to im je prvi impuls. Znači, on zato što voli, on dođe zato što voli. Ne razmišlja on o tome da će nešto biti u životu, da će nešto ostvariti bitno. Ako se nešto ostvari, to je super, ali prva ta inicijalna želja mu je zato što voli fudbal i oni se zato i prijavljuju ta deca na kamp. Dešavalo se, osim Ilića, da smo mi videli već par igrača koji su prošli kroz prvi tim Partizana i napravili karijer.